Visoka tehnička škola strukovnih studija u Zrenjaninu budućim studentima nudi izvanredne uslove studiranja. Male studijske grupe, izuzetno kvalitetan nastavni kadar, veliki broj opremljenih laboratorija, multimedijalne i računarske sale, internet, bogatu biblioteku kao i najpovoljnije troškove školarine za samofinansirajuće studente. U drugom upisnom roku ima slobodnih mesta i na budžetu i na samofinansiranju, saopštio je profesor dr. Milorad Rančić, direktor Visoke tehničke škole strukovnih studija u Zrenjaninu. Baš je u toku prijave kandidata za drugi upisni rok za 2018-19 školsku godinu. U našoj školi ima mesta i na budžetu i na samofinansirajućim mestima, tako da imamo priliku da upišemo studente na veoma atraktivne studijske programe. Škola ima 5 akreditovanih studijskih programa na osnovnim studijama. To su vrlo interesantna zanimanja i vrlo interesantne naučne oblasti, pomenuću neke od njih. Na tehnološkom inženjerstvu to su biotehnologija, zaštita životne sredine, nafta i petrohemija i kozmetika i farmacija. Na mašinskom inženjerstvu to su računarom podržana proizvodnja, energetska efikasnost i novi izvori energije i automatsko upravljanje i mehatronika. Studijski programi menadžment u kriznim uslovima i studijski program zaštita na radu, kao i elektrotehnika i računarstvo, nemaju module. Pored ovih studijskih programa na osnovnim studijama, mi ove godine nudimo i upis na specijalističke studije, koje, kao što znamo, traju jednu godinu, a mogu da studiraju studenti, naši bivši studenti, u oblasti mašinskog inženjerstva, tehnološkog inženjerstva i menadžmenta, proizvodnog menadžmenta. Profesor Rančić je ovom prilikom predstavio i novine koje se očekuju od nove školske godine. Mi smo u procesu akreditacije master studija. Elaborat je predat, očekujemo rad komisije, tako da ćemo videti, može da se desi da uskoro dobijemo i master studije. O tome ćemo posebno da obavestimo javnost. Škola je aplicirala, odnosno predala elaborat za akreditaciju master u oblasti mašinskog inženjerstva i u oblasti tehnološkog inženjerstva. Ima još jedna novina koju ranije nismo imali. Naime, na osnovnim studijama postoji posebna kategorija samofinansirajućih studenata, a to su studije uz rad. Taj režim studija uz rad omogućava svim onim koji rade da mogu uspešno da studiraju. Znači, bit će to organizovana posebna nastava, recimo vikendom ili popodne, tako da budući studenti mogu čak i da izaberu manji broj predmeta u godini i da budu uspešni i studenti, a i da rade svoj posao koji inače obavljaju. Upis studenata u drugom konkursnom roku vršit će se od 10. do 14. septembra u periodu od 9 do 13 časova. Studenti druge i treće godine mogu se upisati 17., 18. i 19. septembra. Bliže informacije o uslovima upisa i potrebnim dokumentima mogu se pronaći na sajtu škole www.vts-zr.edu.rs ili putem broja telefona 023 562 389, kao i na Facebook stranici škole.